Kako znati da li je bolest iskušenje, milost ili kazna? Ponekad je surovo čuti kada neko oboli, toga stigla Božja kazna. Da li je kada osoba oboli, da li je to njemu kazna ili je to njemu od Allaha iskušenje ili ga Allah time čisti, šta je? Prvo, mi nismo zaduženi time, nismo zaduženi time da mi govorimo šta je to. I da mi moramo uspostaviti dijagnozu u vezi s tim iskušenjem. Ne, to je bolest ili to je iskušenje ili to je kazna. To je milost od uzvišnog Allaha da ga očisti od grijeha ili to mu je kazna. Mi nemamo pravo, to nisu naše ovlasti, to je jedno. Drugo, postoje pokazatelji na osnovu koji možemo ponekad kazati da li je nešto čovjeku kazna ili mu je iskušenje, milost od uzvišenog Allaha da ga očisti. Osoba koja je u svome životu na pravom putu, drži se Kur'ana i sunneta i prakse prvih generacija, nastoji uskladiti svoj život s islamskim propisima shodno svojim mogućnostima, a grijeha na tom putu će biti i svi ih imamo, kažemo to ti je milost od uzvišenog Allaha, želi da te iskuša i da te ojača i želi da te i želi da te očisti od nekih tvojih grija. Međutim, ako osoba u osnovi ide stramputicom, pogrešan put, onda bi to mogla biti kazna od uzvišenog Allaha. U svakom slučaju, neće se suditi generalno. Niti će se 100% garantovati za svaku osobu da je tako. Ali u jednom i u drugom slučaju osoba ima korist. Onaj ko je dobar pa ga pogodi iskušenje, to će ga ojačati, bit će čvršći i ide dalje svojim putem. A onaj ko je loš, ako bude htio iz toga uzeti pouku, kazat će, ovo me uzvišenje Allah opominje, bolje da mu se vrati. Tako. Pa može imati znači korist, može imati korist od tog iskušenja.